Lica koja žive u inostranstvu, a koja tokom boravka u našem gradu ne plate kaznu za parkiranje ili saobraćajni prekršaj, nalog će dobiti na kućnu adresu, što praktično znači da vozila registrovana u inostranstvu više ne mogu izbjegavati plaćanje kazni. Direkcija za izgradnju i razvoj grada, služba za upravljanje javnim parkiralištima je pokrenula postupak u saradnji sa Euro Parking Collection firmom iz Londona, tako da vlasnici stranih registarskih oznaka koji dobiju ovdje naloge, a ne izmire, dolazit će im ti nalozi na kućnu adresu u inostranstvo. Cilj ovoga jeste uvođenje komunalnog reda. Naknade koje će tamo plaćati su dosta veće nego ovdje, u zavisnosti od države do države, vezano za dobijanje podataka u matičnim zemljama. Direkcija naplaćuje 10 maraka, znači koliko je i ovdje nalog, a ostali iznos naplaćuje Euro Parking za vođenje tog postupka. Ova procedura primjenjuje se posljednjih godinu dana, kažu u Direkciji za razvoj i izgradnju grada. Direkcija inače jedina u Republici Srpskoj vrši ovu proceduru. Slična situacija je u BiH. Za sada jedino opština Neum vrši naplatu kazne putem ovog servisa. Direkcija je jedina na području Republike Srpske koja je ušla u ovaj sistem. U Srbiji dosta parking sistema radi preko ovog sistema, možda čak i 80%, tako da mi smo se prvi uključili u ovaj sistem u Republici Srpskoj. Euro Parking je ovlašten od strane različitih organizacija širom Evrope. Procedura za izdavanje obavještenja o kazni je jednostavna. Mi kad pošaljemo spiskove, njima stigne u roku od mjesec dana. Tako da vrlo brzo ta procedura ide, tako da i ovim putem apelujemo vozače da ovdje izmire kazne da se ne bi izlagali dodatnim troškovima. Vasić dodaje da se nešto veći broj kazni evidentira tokom ljetnih mjeseci. Ti podaci variraju od mjeseca do mjeseca, znači u ljetnim periodu i zimskog kad su praznici, tada najviše ima tih neizmirenih naloga, a u ovim mjesecima je to dosta manje na zanemarljivom nivou. Putnik mora da poštuje pravila i zakone države u kojoj boravi, uključujući i saobraćajne propise.